Teferića na Vincoviće kod Brezine. 8. maj. Biće zaboravljene viteške igre koje se već zaboravljaju, ali oni ne daju da padu u zaborav, kao što su potezanje konopca, bacanje kamena s ramena, trčanje, skok, udar, razbijanje čupa vezanih očiju, još drugih sportskih nadmetanja i Korida. 8. maj, Vijasović i opština Breza. Ovo otvaraju jedan hađija iz Prizrena, a drugi je iz Vijasovića. Nadimak Nane. Onaj sivi, a Mrkonja je od gospodina Ševke. Posle ove borbe budu vikovi od Bajre i Šahida Omerdića. Dakle, Mrkonja, Bajre i bit Šahida Omerdića posle ove borbi. Jednu od odbrani borbi na svoji zali sa svojim golom Kolovićem i Rišonja Džemala Zekana sa Vasinja. Thank you.
Dobro je.